Druga polovina radne nedelje biće u znaku oblačnog vremena. U Vranju jutro sveže, tokom dana suvo vreme. Najviša dnevna temperatura 26 stepeni. U mestima Pčinjskog okruga u četvrtak uglavnom oblačno, ali bez padavina. Minimalna temperatura 13, maksimalna 26 stepeni. Promenljivo oblačno u većini mesta u Srbiji, ali suvo sa dužnim sunčanim intervalima. Kratkotreni pljuskovi sa grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab i umeren istočni i jugoistočni, uveče u košarskom području u pojačanju. Najniža temperatura od 12 do 18, najviša od 27 do 30 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno delovati na srčane bolesnike, astmatičare i nervno-labilne osobe. Kod meteoropata mogući su bolovi u kostima i zglobovima i promenljivo raspoloženje. U saobraćaju se savetuje dodatna pažnja.